Dragana Mirković sa kompletnim orkestrom, nastavak australijske turneje. Perth, petak, 22. septembar. Sicilian Club, Balkata. Prodaja karata na ulazu u salu. Melbourne, subota, 23. septembar. Track Lounge, Tura. Prodaja karata na web stranici eventbrite.com. Sydney, nedelja, 24. septembar. Bonnering Sports Club. Prodaja karata na web stranici eventbrite.com i na recepciji kluba.